Pozdravi iz operativnog centra. Kraj sezone odmora i početak školske godine utiču na intenzitet saobraćaja koji je pojačan gotovo svim glavnim putnim pravcima. U popodnevnim satima moguća su povremena zadržavanja na naplatnim stanicama. Prema informacijama dobijenim od javnog preduzeća Putevi Srbije, svi kanali za naplatu putarine u funkciji su 24 časa dnevno, bez pauze, povećan je i broj inkasanata na naplatnim stanicama. A zbog povećanog intenziteta saobraćaja, tokom dana može dolaziti i do dužeg zadržavanja na delu autoputa između Aleksinca, Pojata i Paraćina u smeru ka Beogradu zbog preusmeravanja saobraćaja. Kao alternativu možete koristiti regionalni put paralelan sa autoputem koji vodi od Aleksinačkih rudnika preko Ražnja i Pojata do Paraćina. A danas počinju radovi na postavljanju privremene saobraćajne signalizacije zbog rekonstrukcije mosta Paljevo kod skretanja za naseljeno mesto Paljevo kod Novog Pazara. U prvoj fazi radova za saobraćaj će na mostu biti zatvorena desna saobraćajna traka gledano iz pravca Novog Pazara, dok će se saobraćaj odvijeti na izmeničnim propuštanjem vozila u levoj traci uz semaforsku signalizaciju. A zbog radova na popravci mosta preko kanala Dunav-Tisa-Dunav između Pančeva i Vršca kod Vlajkovca, saobraćaj se odvija na izmeničnim propuštanjem vozila s semaforima. Stanje na graničnim prelazima je promenljivo i prema podacima Uprave granične policije na ulasku u našu zemlju najveći broj vozila i dalje se beleži na graničnim prelazima Gradina i Preševo. Za ulazak iz pravca Severne Makedonije možete koristiti prelaz Prohor Pčinjski gde su zadržavanja uvek kraća. Na izlaznim terminalima putnička vozila najduže se zadržavaju na graničnim prelazima Horgoš i Batrovci. Međuzona je puna, pa za ulazak u Mađarsku i Hrvatsku bolje birajte manje alternativne prelaze koji su otvoreni od 7 časova ujutru. Podsećamo i da je vikendom prelaz Bački Vinograd je otvoren od 7 do 22 časa, a Bajmok od 7 do ponoći. Na graničnim prelazima sa Crnom Gorom zadržavanja i na ulazu i na izlazu iz zemlje uglavnom su do 30 minuta. I na kraju podsjećamo da na našem sajtu amss.org.rs u najnovijem izdanju digitalnog magazina Automotorevija namenjenog svim vozačima možete besplatno pročitati veliki broj zanimljivih, interesantnih i korisnih tekstova, a za pomoć na putu ili savjet iz oblasti saobraćaja naš operativni centar i broj 1987 su vam uvijek na raspolaganju. Svim vozačima želimo srećan put!